Epidemiološka situacija u Federaciji Bosne i Hercegovine se pogoršava. Namjera nije da se uvede zatvaranje. Potrebno je poštovati postojeće mjere. Ovo je rekao premijer Federacije BiH Fadil Novalić. Najavljuje snažniju kampanju imunizacije stanovništva. Kantoni su dužni osigurati građanima što više punktova za vakcinaciju. Mi smo pokrenuli inicijativu sa Udruženjem poslodavaca u Federaciji Bosne i Hercegovine da se u svim privrednim subjektima, kompanijama organizira vakcinacija zaposlenika, a sve sa ciljem zaštite zdravlja građana. Kantonalni premijeri zadatke kažu dočekuju spremni, podržavaju fleksibilne mjere, uveliko poručuju rade na poboljšavanju procesa vakcinacije stanovništva. Mislim da treba još jače promovisati ovu kampanju i približiti se svakom građaninu što bliže. Ovih dana razmišljamo o dodatnim mobilnim timovima da posjeti direktno sela. Ono što mi radimo u Tuzlanskom kantonu jeste široka disperzija punktova, ambulanti, ne samo po domovima zdravlja, nego i unutar tih domova zdravlja, dakle po gradovima, opštinama. Samo u, recimo, Tuzli imamo 25 punktova. Ocijenjeno je da nivo vakcinisanih koji iznosi oko 20% u Federaciji Bosne i Hercegovine nije zadovoljavajući. Povratak na staro normalno moguće je jedino vakcinacijom. Dva mjeseca od prošlog sastanka koji smo imali smo učinili da je praktično udvostručen broj ljudi koji su cijepljeni. Ali pred nama je još veliki izazov i to je ono što moramo na tome puno više raditi, puno više ostvariti da se ljudi odazovu. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine insistira na uvođenju COVID pasoša za šta, kako je rečeno, nema saglasnosti iz Republike Srpske. Sve više se govori i o uvođenju obaveznog posjedovanja potvrde o vakcinaciji, negativnom PCR ili antigenskom testu prilikom ulaska u ugostiteljske i druge objekte. I to postaje neka realnost, samo kažem ponovo kako će se uvoditi, kojom dinamikom, koji će to model biti. U svakom slučaju ćemo pokušati da sve ovo što radimo da to bude na neki način stimulativno, ne destimulativno za sve one koji to budu primjenjivali. Pripremljeni su i promotivni spotovi za vakcinaciju od svih javnih emitera, kantonalnih kao i federalne televizije i televizije Bosne i Hercegovine, bit će zatražena ubrzana promocija vakcinacije. Snimljeno je 15 spotova.